Do prošle godine klinika za ginekologiju i akušerstvo – Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla bila je po broju novorođene djece vodeća u Bosni i Hercegovini. Prošle godine na ovoj klinici je rođeno 3.011 novorođenčadi. Stručnjaci ističu da je potrebno ovaj negativan trend zaustaviti. Teško je očekivati da bi moglo doći do nekog značajnog povećanja. Kako ja znam slikovito reći u prilike svake godine imamo kao da imamo jedan mjesec manji u kalendaru kada se govori o broju djeci novorođenčadi rođene na našoj klinici. U izvjesnoj mjeri ohrabruju podaci kojima raspolažu u klinici za ginekologiju i akušerstvo u Kacea Tuzla za prvih 8 mjeseci ove godine. Pad broja živorođene djece na našoj klinici manji u odnosu na pad koji smo zabilježili prihodnih godina. Tako da mi faktički u zadnjih deseta godina i više imamo taj pad od otprilike 300 300 novorođenčadi, govorimo znači, o broju živorođene djece, za prvih 8 mjeseci ove ovaj godine znači taj pad negdje ne, manji. Odlazak stanovništva loši, socioekonomski uslovi neki su od razloga za sve manje novorođene djece. U Bosni i Hercegovini već duže i duže vrijeme svjedoci smo toga da je sve manje porođaja, da se sve manje žena odlučuje na drugu, a kamoli treći, četvrtu djete. I to je tendencija koja, kažem, traje duže vremena, ne samo zadnjih godina, nego i odmah nakon rata. Čak i prije rata je bila neka tendencija 90. ih godina da se počeli manje djece rađati u Bosni i Hercegovini. Demografija postaje jednom od ključnih politika i u razvijenim zemljama Evropske unije, a bit će i za Zovom i za bosansko-hercegovačke institucije imaju li se u vidu podaci o broju novorođene djece, odnosno o broju umrlih.